Nakon što je porodica Kemala Musića, rođenog 1968. godine u Glogovoj kod Bratunca, dala saglasnost za ukop njegovih posmrtnih ostataka u Memorijalnom centru Potočari 11. jula ove godine na 25. godišnjicu genocida u Srebrenici, u mezarju Memorijalnog centra biće ukopano ukupno 9 žrtava. Dan prije ispraćaja tabuta iz Visokog za Potočare vrše se posljednje pripreme za prevoz i organizaciju dženaze stradalih u genocidu u Srebrenici 1995. godine. Jutros rano je jedna ekipa naša otišla na iskope mezara u Memorijalnom centru, a sutra ćemo mi sa tijelima doći i organizovati dalje sve vezano za ovaj 25-godišnji, nažalost skromniji ispraćaj nego ranijih godina. Javnost već zna da je 9 tijela identifikovano, bilo je više identifikovani, međutim zbog nemogućnosti dolaska porodica iz inozemstva i nekih koji nisu dali saglasnost, samo će 9 tijela biti ove godine ukopano. Ranije smo govorili o načinu, o komemoraciji, samoj dženazi, neće biti organizovan prevoz autobusima, veliki broj ljudi zbog pandemije koja je uradila na neki način svoje da nam spriječi ovakav događaj da ga što časnije uradimo. Najstarija žrtva koja će biti ukopana je Hasan Pezić iz mjesta Pustoše kod Vlasenice. On je imao 70 godina kada je ubijen. Nestao je 1995. godine na području Kozluka. Njegovo tijelo ekshumirano je iz masovne grobnice u Kozluku 1999. godine. Najmlađa žrtva koja će ove godine biti ukopana u Memorijalnom centru Potočari je Salko Ibišević iz Ljubovije. On je imao svega 23 godine kada je likvidiran. Njegovi posmrtni ostaci pronađeni su u sekundarnoj masovnoj grobnici Lipje u općini Zvornik 2001. godine. Tužna kolona sa posmrtnim ostacima iz Visokog će biti ispraćena sutra u 10 sati iz gradskog groblja. Ispraćaj tijela će biti 9. to jest sutra u 10 sati, s tim da svi koji žele da prisustvuju toj komemoraciji i ispraćaju moraju se pridržavati svih mjera koje je krizni štab dao i upute o okupljanju, distanciranju i svemu onome da sačuvamo svoje zdravlje i zdravlje drugih. Maršruta kretanja kolone sa tijelima žrtava genocida iz Srebrenice, koji će pronaći smiraj nakon ukopa u Memorijalnom centru Potočari, ove godine je izmijenjena. Jedina izmjena oko pravca kretanja i zaustavljanja događa se pred vijećnicom gdje će grad Sarajevo, kad već prođemo i predsjedništvo i markale i dođemo do vijećnice, odati svoju počast. 5 minuta će kolona stajati da se prouči Fatiha ili na neki drugi način grad Sarajevo oda počast žrtvama. U mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari do sada je smiraj pronašlo 6610 žrtava genocida. Posmrtni ostaci žrtava genocida pronađeni su na oko 150 različitih lokaliteta, od čega je više od 70 masovnih grobnica.